Srbije o slavnom fudbalskom klubu Ukrajina Čečava, koji se nekada prije u neka ljepša vremena zvao 4. juli iz Čečave. Dakle, fudbalski klub Ukrajina osnivan je 1997. na inicijativu mještana sela Čečava, Rastuša i Ukrajinica. Osnovne klubske boje su, za naše drage goste koji su prvi put ovde sa nama, crvena i plava. Fudbalski klub Ukrajina će od ove naredne takmičarske sezone biti član druge lige Republike Srpske, grupa Zapad, drugom rangu takmičenja na prostoru Fudbalskog saveza Republike Srpske. Klub je ovu takmičarsku sezonu završio kao prvoplasirana ekipa u regionalnoj ligi Centar, te se je tako plasirao u viši rang takmičenja, odnosno u drugu ligu Republike Srpske, grupa Zapad. U odnosu na prethodne godine, klub je kvalitet igre podigao na viši nivo, što je bio i glavni cilj uprave i igrača. To je doprinijelo da na tribine počne dolaziti veći broj gledalaca. Ulaskom u viši rang takmičenja ostvaren je jedan od ciljeva prethodnih godina, te su se stvorile mogućnosti za planiranje novih ciljeva. Tokom prošle sezone trener ovog kluba je pohađao kurs za nacionalnu trenersku licencu. Teren na kojem klub trenutno igra je djelimično adaptiran postavljanjem nove ograde oko cijelog terena, zamjenom kućica za rezervne igrače. Klub je vlastitim sredstvima finansirao rekonstrukciju sačionica izradom tuševa. Napravljena je natkrivena platforma za kamermana koji snima utakmice za potrebe takmičarskih organa Fudbalskog saveza Republike Srpske. Pojačanja u igračkom kadru su doprinjela dobrom rezultatu i ostvarila zacrtani zadatak. Fudbalski klub Ukrajina svoje utakmice igra na fudbalskom stadionu koji je sastavni dio kompleksa osnovne škole Jevrem Stanković u Čečavi. Slačionice se nalaze u sastavu objekta škole. Nakon adaptacije omogućeno je da ih učenici i dalje nesmetano koriste. Klub je ispunio cilj ulaska u viši rang takmičenja. Samim tim došlo je do povećanja priliva sredstava iz budžeta opštine Teslić, što će nam pomoći u realizaciji preostalih zadataka. I kakve li simbolike danas u odlučujućoj utakmici, posljednjoj pred domaćom publikom u regionalnoj ligi Centar. Protivnik je fudbalski klub Ozren iz Petrova, klub koji ima najdužu tradiciju igranja u drugoj ligi Republike Srpske, grupa Zapad, i koji je tek prije dvije sezone nesrećno ispao iz drugoligaškog društva. Našim Ozrincima želimo da se kao i Ukrajina u najskorije vrijeme vrate gdje im je mjesto u drugu ligu Zapad, a do tada ćemo gledati u drugoligaškom Zapadu ekipu fudbalskog kluba Ukrajina. Sudija današnje utakmice Dario Antić iz Šamca, njemu će pomagati asistenti iz Modriče Marko Maksimović i Velimir Drinić. Delegat utakmice je predstavnik Fudbalskog saveza Republike Srpske, moj dragi kolega gospodin Lazo Marković. Kao što sam već rekao, zbog lošije internet konekcije nismo u prilici da vam saopštimo sastav Ozrena, što nikako ne znači da ih nećemo pomenuti u trenucima kada budu postigli pogodak, ali ćemo predstaviti ekipu fudbalskog kluba Ukrajina iz Čečave.
igrače koji su superiorno završili prvenstvo u regionalnom centru, osvojivši prvo mjesto i na taj način obezbijedivši plasman u drugu ligu Republike Srpske, grupa Zapad. Molim za pojedinačni aplauz za svakog od igrača. Kolman Dejan Bjeličić, Daniel Petrović, Mladen Bijelac, Goran Prodić, tu je i Dragan Nović, Bojan Đuričić, Slaviša Kržić, pravo pojačanje Dalibor Kulaga, Siniša Kojić, Jugoslav Gojić, legenda fudbalovog kraja Goran Kržić, Siniša Prodanović, vihorni napadač Milan Miladić, Dragan Vučić, Dobrivoje Lazić, Dejan Prodić, naš Proda, Slaven Đurić, Bojan Zoranović i Željko Bačić. Jedan specijalni veliki aplauz za trenera ekipe Mirka Lipića. Strijelac pogotka Goran Kržić. Ipak penal izvodi Milan Miladić. 2-0, 2-0 vodi Ukrajina, šampion regionalne lige Centar za takmičarsku sezonu 2020-2021. Odave takmičarske sezone član druge fudbalske lige Republike Srpske, grupa Zapad. Šampioni Ukrajina Čečava vodi protiv Ozrena iz Petrova sa 2-0. Pogocima Gorana Kržića i Milana Miladića. A kao što smo najavili, dok se igrači malo odmore nekih 15 minuta, mi ćemo uživati u kulturno-umjetničkom programu za koji su se pobrinuli članovi i članice Kulturno-umjetničkog društva Dušan Stanković Čečava. Ovo Kulturno-umjetničko društvo osnovano je daleke 1951. godine, da bi 80. godina prošlog vijeka prestalo sa radom, nažalost. Nakon 30 godina pauze 2016. obnovljen je rad društva pod koreografskom palicom Nataše Stojanović-Mastilović, koja je i aktuelni predsjednik društva. Broje 130 članova uzrasta od 7 do 77 godina i rade u 6 uzrasnih grupa, a tu su 2 veteranska ansambla, 2 druga ansambla, 3. ansambl i izvođački ansambl. Iza sebe imaju preko 200 nastupa širom Republike Srpske. Čečavu uveliko predstavljaju po Italiji, Grčkoj, Sloveniji, Makedoniji. Thank you.
Go!
Za šampione 4-1 vodi Ukrajina. Strijelac pogotka Dragan Vučić. Postigao Dragan Vučić, sada je rezultat. Ukrajina 8 potraga 5-2. Gotovo, kraj.
Ekipi fudbalskog kluba Ukrina Čečeva, koji će od naredne takmičarske sezone predstavljati svoje mjesto, svoju opštinu Tesić, područni fudbalski savez Dobel u drugoj ligi Republike Srpske Vite Zapad. Bilo šampioni! Thank you.
Uzeo si dobro, Mirkane! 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 Ajde! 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 Kampioni! Koja? Za ovoga. Koja? Ajde, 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 kaća neka stekne. Kajela te pošalje. Jalo to što ti dođe. Kad se sega po vozu viči, šampioni, svetu prečistu, preblagoslovenu, slavnu, vladičistu našu Bogorodicu, vidi Evu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Jer si blagi čovjek ko ljubim Bog i tebi slavu uznosim, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i vjekove vjekova. Možemo sad svi zajedno Oče naš da pročitamo. Oče naš koji si na nebesima, sve je ime tvoje, dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoja. Jer naš nas ušinjaj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što je mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Amin. Bože, pa ti smo bili tiči šugama svojim, i sve svađa sada i uvijek i vjekove, vjekova. Amin. Amin. Hvala Gospodu, čestitamo. Hvala. Hvala. Bravo. Bravo.
Sada će Mirko, prostaš što ima pita. Dvije gunce imaju. Sutra ne ide, ja ujutro.